Mašan Čogurić danas je u apelacionom sudu umjesto prethodno izrečenih 13 osuđen na 20 godina zatvora zbog ubistva braće Ćulafić, Davorina i Danijela u kafiću Moskva 15. februara 2014. godine. Presudom je nezadovoljan otac pokojne braće Ćulafić, navodeći da je Čogurić kažnjen simbolično. Ubica braće Ćulafić je nagrađen. Kao roditelj pozivam javno glavnog specijalnog tužioca da sprovede postupak istražnih radnji da li je ko, kada i kome od svih učesnika u ovom postupku davao mito i pomagao na neki drugi način da se ubica mojih sinova ovako blago kazni. Kada je zakonodavac već ukinuo na žalost žrtava smrtnu kaznu od 40 godina zatvora, bila bi simbolična osuda za izvršeni genocid nad braćom Ćulafić, odnosno nad celokupnom četvoročlanom porodicom Ćulafić. Porodica optuženog Čogurića burno je reagovala prilikom izlaska sudije Ratka Ćupića, koji je pročitao objavu. Po izlasku iz sudnice odbili su da javno prokomentarišu presudu. Sudija Ćupić, obrazlažući svoju odluku, kazao je da je apelacioni sud vještačenjem utvrdio da je Čogurić teško ubistvo u prekoračenju nužne odbrane počinio u afektu straha visokog intenziteta, te da je njegova uračunljivost bila smanjena, ali ne bitno.